Propast firme Energo Invest, rasklopna oprema iz istočnog Sarajeva koja je nekada zapošljavala hiljade radnika i većinu proizvodnje izvozila na inostrano tržište počela je 2006. godine, a do danas su na toj propasti ministarski kumovi i zetovi, ruski investitori i politički vrh Srpske zaradili oko 400 miliona maraka, tvrdi opozicija. Ističu da tu nestaju kriminalni planovi u vezi sa Raupom i da će biti nastavljeni sa starim i nekim novim akterima, Zoranom Degeltijom, njegovim zetom i kumom Nenada Nešića. Prije 18 godina za oko pola miliona maraka, 2/3 firme Raup u istočnom Sarajevu kupio je beogradski Jugotrade i za 6 godina stvorio nove milionske dugove. Zatim je vlada Republike Srpske na čelu sa Miloradom Dodikom pokušala da pokrene posao, ali također bezuspješno, pa su 2013. imovinu Raupa procijenjenu na 23 miliona maraka ruski investitori kupili za 3 puta manju cijenu. 2019. je Milan Keserović, zet tada ministra financija, sada direktora uprave za indirektno oporezivanje, Zorana Tegeltije, kupio akcije od Rusa za samo 6 evra i postao većinski vlasnik. Nedugo zatim je u požaru uništen dio imovine preduzeća. Kako, zašto? Kako može izbiti požar tamo gdje je struja isključena, gdje nema nekog zapaljivog materijala, jer sve ono što je bilo vrijedno, svi kablovi, sve mašine, sve je to izvučeno, sve je to prodato. I to je prodato nekim firmama koje se bave otkupom starog željeza. Znači, vi ste sudbinu 200 i nešto radnika prodali u staro željezo. 200.000 metara kvadratnih zemljišta u centru istočnog Sarajeva, mašine, hale, sve je to propalo. 400 miliona je izvučeno, podijeljeno između vrha Republike Srpske i navodnih ruskih investitora, radnici kolateralna šteta, u sve to upetljani zetovi, kumovi. Ni stečaj koji je okončan prije 2 godine nije pomogao radnicima, pa njih oko 200 do danas nije dobilo plate, niti su im uplaćeni doprinosi. Sa druge strane, nastavak profitiranja na propasti Raupa sa svojim zetom, a uz neke nove kumove, planira Zoran Tegeltija, kaže narodni poslanik Nebojša Vukanović. Prošle godine sam najavio da će pokušati da sa Sokolca prenese sjedište u istočno Sarajevo ispostave carinske i da će Tegeltija kupiti prostorije u popaljnom i opustošenom Raupu i očito je ta najava donekle pomutila i sada je Tegeltija želi da uradi to isto, samo da nađe jednog posrednika i prema mojim saznanjima planira se angažovati firma Legend ili Legend koja je vlasništvu one braće Lučića od kojih je jedan procesuiran za kriminal kao ministar u savjetu ministara, inače su kumovi Nenada Nešića. Firma Legend je kupila Raup, taj bar dio gdje se planira prodati upravi za direktno oporezivanje i oni će poslužiti kao posrednici da se javni novac prebaci Zoran Tegeltija svojim zetovima, ali da se on provoza preko firme Legend koja će biti posrednik, eto da bi se pokušalo prikriti ta neverovatna zloupotreba i bezakonje. To su vrlo, vrlo mutni poslovi, ne samo da je to zloupotreba položaja, to je očigledan kriminal. Ovo što se dešavalo s Raupom u posleratnom periodu slobodno možemo nazvati udruženi zločinački poduhvat. Iz lokalnog SDS-a ističu da propast i rasprodaja Raupa potvrđuju da u SNSD-u misle isključivo na profit njima bliskih moćnika. Nije samo zanima preprodaja zemljišta i mahinacije. Njima nisu interes veliki proizvodni pogoni, privreda i sl. Njima je interes samo brza zarada putem preprodaje zemljišta. Jedan od prvih investitora u ovo preduzeće, Rus Dmitri Kuznjecov, za portal Kapital, je ispričao da je do 2020. godine rasprodajom imovine izvučeno više od 280 miliona maraka iz Raupa, koje su podijelili pojedinci iz Republike Srpske i ruski investitori. Do danas u Srpskoj nije pokrenuta ni jedna istraga na osnovu tvrdnji Kuznjecova. On je prije 4 godine rekao i da sve u vezi sa pljačkom Raupa istražuje Ruska federalna služba bezbjednosti, ali ni ta istraga do danas nije dala vidljive rezultate.